Klub pisaca Vukovo pero iz Loznica okuplja pisce i ljubitelje pisane reči, Srbe sa obe obale Drine. Uz mnogobrojne Lozničane članovi kluba su pisci iz Zvornika, Vlasenice, Pala, Malog Zvornika, Krupnja, Osečine, Kraljeva, Prnjavora, Modriče, Laćarka, Pelagićeva. Druženja su im redovna svake druge sedmice u mesecu i tada organizuju svoja književna posela na kojima pod sloganom "I ja pišem" daju šansu i mogućnost svim stvaraocima pisane reči, afirmisanim i neafirmisanim, da govore i čitaju svoje stihove i priče. Po selima prisustvuju oni kojima je pisana reč u srcu, a nisu pesnici. Priča o klubu pisaca Vukovo pero iz Loznice, pričamo o književnim poselima i članovima, zajedno sa Ljutomirom Rundićem, romanijskim pilotom u penziji, piscem koji živi u Loznici i jednim od osnivača i predsjednikom ovog kluba. Naše redovno okupljanje je pod nazivom Književno poselo, a mogu s ponosom da kažem da je osnovne neke ideje da je potrebno okupljanje nama koji stvaramo, za druženje sa onima koji su pobornici i koji vole tu pisanu reč. Želeli smo da damo šansu svima onima koji pišu, a koji nemaju prilike da se iskažu niti da se predstave široj publici, kako slušalačkoj, tako i čitalačkoj. I odatle smo krenuli, evo, dogurali smo do 81. posela koji će biti 22. decembra, ako Bog da. Na našim druženjima 30-ak je nekakav prosek. Naša druženja su specifična, mi osim članova koji pišu, imamo veći deo članstva su oni koji dolaze da se druže i koji vole tu našu pisanu reč. Po tome smo specifični kao književni klub. Ja puno putujem i puno se družim, nisam nigde sreo takvo udruženje. Da šansu dam svima koji žele da se druže sa nama, nevezano od toga da li pišu, da li ne pišu i odakle su. U našem članstvu imamo mnogo i pisaca i oni koji su naši družbenici i sa jedne i sa druge strane Drine. Imamo dosta članova širom Srbije, ali boga mi i širom Republike Srpske. Imamo u našem članstvu 37 pisaca. Od tih 37 pisaca 8 je književnika, znači ili su članovi Udruženja književnika Srbije ili Udruženja književnika Republike Srpske, što je tekako značajno u ovom našem najmlađem klubu na ovim prostorima. Moram da istaknem da u našem članstvu imamo pesnikinju iz Modriče, pesnika iz Prnjavora, znači iz Republike Srpske, pesnikinju sa Pala, ove naše pesnike iz Zvornika koje računam po znacima navoda kao naše domaće, pesnike iz Kraljeva, iz Sremske Mitrovice, iz Osečine. Mi smo nekako široko grudi, odnosno širom smo otvoreni za saradnju i prihvatamo sve koji su dobre volje i koje žele sa nama da se druže. Od početka je Zvornik nekako prepoznao moju inicijativu. U to vreme u Zvorniku nije bilo nikakvih organizovanih književnih manifestacija, sada ima preko ovoga Soglasa. Od početka su sa nama naša draga Danica Gavrić, Ilinka Matić, Milanka Lazić, Borka Miličić, Ljubiša Miličić. Oni su naši stalni članovi, stalno su prisutni na svim našim druženjima. Mi ta naša druženja ne organizujemo samo u restoranima, mi imamo i prisnije lokacije gde to radimo. Recimo, par puta smo na Zvorničkom jezeru organizovali u vikendici baš Borke i Ljubiše Miličić. Kod naše drage Dane isto tako jedan puta u Ordinjači, 2 puta organizovali kod našeg književnika Petra Petrovića u njegovom rodnom selu u Gornjem Dobriću. Šta nas razlikuje? Mi imamo dosta muzike, imamo dosta slobode, mi to radimo u nekom prostoru koji nije prostor one klasične biblioteke gde jedan čita, a oni ostali ćute i slušaju. Mi smo tako dali sebi slobodu da ne učutkujemo mi nikoga. Ako ga stihovi ne učutkaju, neka ga nek priča, međutim kad tad on shvati da je iznimka i da treba da sluša. Nikada nemam taj problem da ih ja učutkujem, da kažem saslušajte ovo ili ono, ne. Hoću da kažem da nismo inertni, nismo vezani za neku lokaciju, sve zavisi šta je povod kupljanja, zavisi od prilike i od toga šta nam je osnova ideja. Evo, 22. pravimo pesničku novu godinu po 5. put od kako postojimo. To će naravno biti u kafani uz dosta stihova, uz prigodnu tombolu i naravno uz živu muziku. Idejni osnivač kluba pisaca Vukovo pero su pisci iz Loznice Ljutomir Rundić i Petar Petrović, a prvi korak napravljen je 29. septembra 2016. godine, kada je održano prvo književno poselo pod sloganom "I ja pišem".
To je ujedno i datum osnivanja kluba pesnika i svih onih kojima je pisanje i književno stvaralaštvo osnov zdravog druženja. Članovi kluba nisu samo pesnici, bilo da su početnici ili afirmisani, već i svi oni kojima je pisana reč u srcu. Svake godine klub pisaca Vukovo pero iz Loznice raspisuje i konkurs iz oblasti poezije, posvećen krsnoj slavi kluba Svetom Trifunu. U aprilu konkurs rodoljubnih pesama i 4. maja organizuju veče rodoljubive i epske poezije pod nazivom Srpski heroj Milenko Pavlović, u znak sećanja na pukovnika pilota koji je poginuo iznad Valjeva 4. maja 1999. godine, braniće svoju zemlju tokom NATO invazije i bombardovanja Srbije. Konkurs posvećen krsnoj slavi kluba Svetom Trifunu, 7. po redu, je već raspisan. U toku je i traje do 15. decembra. Ovogodišnja tema je o vinu i ljubavi, vinogradarstvu, tradiciji i običajima vezanim za Svetog Trifuna. Pravo učešće imaju svi pesnici i svaki autor može konkurisati maksimalno sa 3 pesme. Vukovo pero se bavi izdavačkom delatnošću i pomaže članovima kod izdavanja njihovih knjiga. O konkursima koje tokom godine raspisuju izdavačkoj delatnosti kluba pisaca Vukovo pero Ljutomir Rundić je dao dodatnih pojašnjenja. Klub raspisuje već 7. godinu konkurs posvećen Svetom Trifunu. Sveti Trifun je slava kluba i mi smo od tog prvog dana imali nameru da tog Svetog Trifuna odvojimo od Valentinova i mogu da vam kažem da smo uspeli. Svake godine je odziv sve veći, upravo je u toku naš 7. po redu konkurs koji traje do 15. decembra, već je zavidan broj pesnika poslao svoje radove. Imamo još jedan konkurs rodoljubive epske poezije koji je posvećen srpskom heroju, pukovniku pilotu Milenku Pavloviću, inače mome kolegi. On bude u aprilu mesecu. Promovisanje pesama i obično se dešava u maju mesecu kada je i dan pogibije pukovnika Milenka Pavlovića. Klub pisaca Vukovo pero se bavi izdavaštvom. Mi smo za ovih 6 godina postojanja izdali 29 knjiga. Između ostaloga moram da napomenem da smo izdavači knjige 63. trenutak večnosti Momčila Minića, koja je pre 2 godine u Sovjetskom savezu dobila srebrno odličje kao drugostepeni roman sve slovenskog područja. Mi pomažemo, pogotovo ovim početnicima, piscima, oko same pripreme knjige, tehničkih preloma, savjetima, pišemo recenzije. Naši članovi imaju besplatnu recenziju i besplatno lektorisanje knjige i besplatan prelom. Upućujemo ih na našeg štampara sa kojim sarađujemo, po najpovoljnijim uslovima dobijaju tu svoju knjigu, da li prvu ili nebitno koju. Kako je Rundić i naglasio, više članova kluba je nagrađivano i pohvaljivano u proteklim godinama na raznim poetskim i književnim konkursima, a posebno su ponosni na roman 63. trenutak večnosti autora Momčila Minića, koji je dobitnik bronzanog viteza na prestižnom ruskom sveslovenskom konkursu Zlatni vitez. Članovi kluba svake godine organizuju humanitarnu akciju Daruj knjigu, obraduj dete, u kojoj prikuplja knjiga za biblioteke osnovnih škola. Do sada je prikupljeno oko 4000 knjiga koje su poklonjene bibliotekama 13 seoskih osnovnih škola u regionu, a kome sve, Ljubomir Rundić je rekao. Da bih napomenem samo još jednu aktivnost kluba, akcija Daruj knjigu, obraduj dete, to je od prvoga dana. Mi smo do sada podelili u 13 seoskih osnovnih škola 4200 knjiga, opet zastupajući i jednu i drugu stranu Drine, tako da su naše knjige dobile osnovna škola u Pilici, u Roćeviću, u Drinjači, u Šnjegotini kod Prnjavora, na Kosovu, u Sočanici, ali uglavnom su to seoske osnovne škole. Za kraj ove godine, kako je najavio Ljubomir Rundić, za svoje članove i simpatizere klub pisaca Vukovo pero organizuje obeležavanje pesničke nove godine 22. decembra, na kojem će biti proglašenje pesme godine 2022. po izboru stručnog žirija i žirija publike, a veče će proteći u druženju uz muziku i stihove. U konkurenciji su pesme Kosovo Jelene Škrbić, Zavet Jovana Jekića, Žena ratnik Tamare Gavrilović, Prostitucija Danice Marković, Heroj Milanke Lazić, Čaša ljubavi Ilinke Matić i Želja mi se roje Danice Gavrić. Kako se vrši izbor ovih pesama, Ljubomir Rundić je pojasnio. Tokom godine imamo kvalifikacijono takmičenje koje se zove Književno po selo plus. Svako 3 meseca žiri publike i stručni žiri bira
pesmu, tromesečnu pesmu te večeri koja se kvalifikuje za kraju godine, evo to će biti sada 22. Bit će takmičenje pesma godine, 8 pesama se plasiralo, a 22. ćemo izabrati znači po ukusu stručnog žirija i ukusu publike pesmu godine, odnosno autora koji je napisao tu pesmu. Postoji tu i neke nagrade oko izdavanja knjiga i tako. Za kraj da naglasimo da je u ovogodišnjoj konkurenciji za proglašenje pesme godine 2022. godine i pesma zvorničanke Želje mi se roje Danice Gabrić. Klub pisaca Vukovo pero iz Loznice je primjer udruženja koje kroz svoje aktivnosti promoviše značaj negovanja kulturnog identiteta Srba, posebno negujući srpski jezik, pravopis i ćirilično pismo.